Proizvođači cementa švajcarski Holcim i francuski Lafarge, kojima je za najavljeno spajanje potrebna saglasnost regulatornih organa, moraju da prodaju imovinu u vrednosti oko 5 milijardi evra da bi tu saglasnost dobile, saopštile su te dve firme. Spajanjem bi nastala najveća svetska firma za proizvodnju cementa, preneo je Reuters. Kompanije su navele da traže zainteresovane za kupovinu svoje imovine u raznim zemljama, među kojima su Francuska, Nemačka, Austrija, Mađarska, Srbija, Velika Britanija i Brazil. Uslove spajanja prema Reutersu ispituju regulatorni uredi u 15 zemalja i Evropska komisija. A da bi nova kompanija dobila odobrenje regulatornih organa, ove dve kompanije moraće da smanje svoje imovine od 10-15% ukupnih profita pre plaćanja kamata, poreza i otpisa. Dva najveća proizvođača cementa na svetu, Lafarge i Holcim, objavili su nameru o spajanju u aprilu ove godine. Transakcija će se obaviti razmenom akcija, pri čemu će se jedna akcija Holcima menjati za jednu akciju Lafarge-a. Obe cementare imaju svoje fabrike u Srbiji. Holcim je 2002. kupio cementaru u Novom Popovcu kod Paraćina, a Lafarge iste godine beočinsku fabriku cementa. Konačno sklapanje sporazuma o udruživanju se očekuje u prvoj polovini iduće godine pod uslovom da vlasti to odobre.